imun na novi virus, govori činjenica da je Novak Đoković zaražen upravo virusom. Novak Đoković i njegova supruga Jelena pozitivni su na virus. Odmah po dolasku u Beograd, Novak se testirao zajedno sa članovima porodice i tima sa kojim je bio u Beogradu i Zadru. On se ne osjeća loše i nema nikakve simptome. Odmah po dolasku u Beograd otišli smo na testiranje. Moj jelenin test je pozitivan, deca su negativna. Sve što smo uradili proteklih mjesec dana radili smo čistog srca i iskrenih namjera. Naš turnir je bio humanitarnog karaktera sa dosta ideja da pomognemo teniserima iz regiona, da im omogućimo uslove da igraju, ostvare prihode i na taj način lakše prebrode ovaj težak period. Ja ću ostati u samoizolaciji narednih 14 dana i ponoviti test za 5 dana, rekao je Novak Đoković, najbolji teniser sveta.